غرباء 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 غرباء. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أنجز وعده ونصر عبده وحزم الأحزاب وعده سبحانه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، كل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. ثم أما بعد، أيها الإخوة الكرام، أيها المؤمنون والمؤمنات، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. هيا شيخ، تعال اقرا يا شيخ. الله يسلمك. هلا والله مسجد ولا مسجد؟ تسوى رجع. زهر الله سبحانه وتعالى نجا سلام عليكم ونجا أوبد وتراجم ونجا استغفار شنيم قوان سبحانه وتعالى أوبد ينا برابي بود تاي أوبد جل قوان شل شأن برابي نوزاب دوستوي نما نوكي جغن برابي بود بود أزاتي بزاي استينا إسبراني قوار الله نجا أوبد أوبد نجا ربا يبصانيك محمد عليه الصلاة والسلام أنا يقول استغاري بودين سنة وتريه استغفرنا وتمل ان نريتي الله سبحانه نيتي نريتي يقوى بصانيك عليه الصلاه والسلام عند سنه فرد في سنه الله بصانيك يمو. اسال الله تعالى رضي الله سبحانه وتعالى ان يتقبل منا صالح الاعمال لنا جل شانه وفي قبول جبر عدل لدانا مبارك بير كويس ناس وده إن شاء الله إبرة يبوك يا مسلمان ما استغرات الدين كاكم دوستي الجكو يدين سمن بيرا نقول غير نيتسي بقرني الله سبحانه وتعالى جيتا وصوغ جيوتا كاكو بتاقونا تاقونا جن زنا لدى سينة ودو يزينا داني كوي جل شانو وزوي سينة دروغيم داني ما ونشم قوشتو يا أيام الإيد داني كوي سيبنا ولي يسوكي قدني في عيد رمضان وعيد الأضحى دانما رمزان سكو بيرما دانما قرب بيرما بس دانك ويجل شانو زبيسي يسوي فوسا نستي وصل نسوقاو بيد وليتش عن الله سبحانه وتعالى يسلبي يسد فوسا من تكبير تكبيرا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر لا إله صلبي الله سبحانه وتعالى يرني تزيد سيستو كاي زافالا وكوبلا يوسا و مكي هذا القرب ليرانا دوبا بي ركن من اركان الدين اذا نؤتمي لدينا يقرا وهو الحج استرغابا اذا سخو مسلمانا مسلمانك قسمو بوش نستيدا يدنو مجهوتو وستم يشتا وداخلنا مياو بيغد وستمنا قلت ملك جبرائيل محمد عليه الصلاة والسلام عند بسبقه ميستا القرآن بودي ولي لا يبوتا يودي بودو وفوزناتي ستستيم دينو بتستم يرا زيتو وبتريدو إزمجو تي أدبراني دانا تربا سواكي بوي دينات دسي فرس سبري يبدي كل كوچيني da iskoristi vrijeme od Ramazana do Ramazana, ako će svoj iman ojačati, ako će svoj din i pokornost Allahu subhanahu wa ta'ala staviti na nivo koji mu dostoji, tako da izbajramo u bajer. Maša Allah, telefon večer aktivan. Da, ovo je centrala, ja će Kur'an oko njega sve, oko telefona, obično se okupuje često. Oni. أنا كودي وإسلام أكونيس أكونيس زوارة كاتا أنا زوارة كاتا إذا شمس الله هو يكوتي بس
Bez obzira, malo si hodao tamo. Tamo si. Da? A izlazak od sa mjesta ibadeta bi sebe koji ne odvaja iz mjeseca. Ne zahtijeva da klanjamo dva rekata. Ako smo se povukli iz mjeseca da se nije tamo da napušta, da, a ako se vraćamo moramo ono klanjati. Tako da vjeran vjerniku bude uvijek poseban događaj. Šta znači? Znači da od Bajrama do Bajrama vidi koliko je učinio dobra, koliko hejera. A ne da se raduje počastima koje su upućene vjernicima, onaj koji je fasik i grešnik. Od Ramazana do Bajrama do Bajrama sve uveći grehem da se raduje Bajrama. Zato jadan, a tako i najviše danas je, koji za Bajram hoće da dobiju krunu dina. A ne znaju da će Allahu akbar, ne abdesti. Niti na kiblu nije se okrenuo Bajrama da Bajrama i on sad veliča din svoj. Jednom u godinu ušao u džamiju, zanjela je to pojam. A? Kako potisnu tako vjerovanje? Nikako drugačije do ovakvog načina. Da Kur'an bude oživljen u svakom danu. Svakom vaktu, svakom mjesecu. Pa da oni koji ne dolaze budu stranci kad dođu na Bajrama. Da nađu skupine vjernika koji Allaha slave i veličaju i koji se ne selame sa njima. Pozivaju je, što je s vama, što otkud vas ovo jutro? Bajram, ti ste ovdje, jutro će niče niste bili. Kaj to vjera jednom u godini dođete? Sljedbenici knjige danas vedu u sedmici jednom, a? A danas koliko ima oni koji nose ime muslimansko i u jednom u godini, znam Bajram, kuru, dva put uđu u mjesečini i oni misle da su se odužili prema dinu i da će tako uđenuti. Imaju uvijek za džahel. To je džahelko. Ja jedan dodatak što sam sad primijetio za ovaj veren namaz. Čak nitad ne pade ovako na seđu, nego na mrsku mu skinuti jakom, nego jednostavno nešto se spremio. Ni to jednom kako... Ej, ceremonija sam da se bude da su tu. Allah pas na seđu, to je pojam za njih reže. To rade oni koji su po njima neupućeni, koji ne znaju šta je vjera i kultura, znači me nalazi. Njihova je kultura da se i vjera nekad spomene u životu. A da žive u sladu sa vjerom, rano mojte tražiti to. Nismo mi spremni za to. Mi smo robovi šeitana kako ćemo Allah robovati. Ali takvi nisu dostojeni da se približavaju Allahom kućama na Bajramu. Ali dođe joj kad? Kad će neko s mimbara zaklat hođe Arab. Znate, je bilo vremena kad su Džad ibn Dirham, kad su uvedli lažno vjerovanje, krivo vjerovanje, kaj od danas im Bajram, koljite Allah, a ja ću zahvatiti to i to, što je uveo od dina, ono što nije od dina. Da nikada više ne uđe uvijek gami, onaj ko će izmišljati vjeru. Znači, novotari, oni koji su za ljudi, ne smiju se osjetiti sigurni. A da bi bili poniženi, mora znanje, znači, pokorni, iskreni robove da preuzmu Allahove kuće. A mi smo svjedoci, svi vidimo to, kako Allahove kuće zjape za iskrenima. Sve ćeš naći jedan da kažem od bila Remezen, treći, da je Kur'an, da ga čite, a da nađe robova koji nasjetili na ruku, koji dugo ostaju, koji se Allah uvraći, la, to je mel. I zbog takvog odnosa prema Allahove kućama, Allahove kuće su ugrožene, da nisi. Treba ih živjeti, treba srca vjernika, iskrenih robova, da zasjene je srca onih koji nekad s vremena na vrijeme zvolili Boga. Tako da čovjek koji ili onaj ko krivo uči, koji ne zna šta je vjera, da bude podučen. Učasti go. Novi neki ili će da... Uči samo 123. Ok, da li kiđa na fi kulli qarijatin. Bismillah. Odlan šitana vajim. الشيطان الرجيم وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها لينكروا فيها وما ينكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى تؤتى مثل ما أوتي رسول الله من الله أعلم حيث يجعل رسالته
فيصيب الذين أجرموا صغار عند الله عذاب شديد بما كانوا يكفرون. فمن يريد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام، ومن يريد أن يذله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء، كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون. فهذا صراط ربك مستقيما، قد فصلنا الآيات لقوم يتذكرون. لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون. ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس، وما قال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلنا لنا. قال النار مثواهم خالدين فيها إلا ما شاء الله، إن ربك حكيم عليم. وكذلك نولي بعض الظالمين بعضهم بما كانوا يكسبون. يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا شهدنا على أنفسنا، وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين. ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون. ولكل درجات مما عملوا، وما ربك بغافل عما يعملون. وربك الغني ذو الرحمة، إن يشأ يذهبكم ويستخلف من بعدكم ما يشاء كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين. إنما توعدون لآت، وما أنتم بمعجزين. Isto tako mi učinimo da u svakom narodu velikaši postanu griješnici, da u njemu zakljet postavljaju, ali oni samo sebi zakljet postavljaju, a da i ne primjećuju. A kada njima dokaz dolazi, oni govori, mi nećemo vjerovati sve dok se nama nešto slično onome što je Allahovim poslanicima dano. A Allah dobro zna kome će povjeriti poslanstvo svoje. Oni koji griješi sigurno će stići od Allaha poniženje i patnja velika zato što se potkaže. Onome koga Allah želi da uputi, on srce njegovo prema islamu raspoloži. A onome koga želi da u zabludi ostavi, on srce njegovo stegne i umori mučini, kao kad čini napor da nebo uzeti. Eto tako Allah onih koji ne vjeruju bez podrške ostavi. Ovo je pravi put gospodara tvoga, a mi objašnjavamo dokaze ljudima koji pouku primaju. Njih čeka kuća blagostanja gospodaru njihova. On će biti zaštitnik njihov zbog onoga što su činili. A na dan kada on sve sakupi,
skupe šeitanski ljudke mnoge ljude zavrli. Gospodaru naš reći će ljudi, štićenici njihovi. Mi smo jedni drugima bili od koristi i stigli smo do roka naše koji si nas odredio ti. Zato će biti prebivalište vaše, reći ćemo. U njoj ćete vječno ostati, osim ako Allah drugčije ne odredi. Gospodar tvoj je zaista mudar i sveznajući. Tako isto mi prepuštamo vlast jednim cilnicima nad drugima zbog onoga što su zaradili. O skupe džinski i ljudski, zaradi redova vas, sami poslanici nisu dolazili koji su vam majke najkazivali i pozdravavali vas da ćete ovaj naš dan dočekati. Oni će reći, mi to priznajemo na svoj štef, njih je život na zemlji bio obmanuo i oni će sami protiv sebe da se doći da su bili nevjeni. Tako je, gospodar tvoj nije uništavao sela i gradove zbog zuluma njihova bez prethodne opomene njihovi stanovnici. Svima će biti nagrada ili kazna već prema tome kako su postupali, jer je gospodar tvoj bio nad onim što su radili. Gospodar tvoj je neovisan i puno milosti. Ako hoće, vas će ukloniti i poslije vas one koje on hoće dovesti, kao što je od potomstva drugih naroda vas stvorio. Imamo nešto reći ješće? Mislim ništa reći, prekada se. Vakafna inda qavlihi ta'ala, zašto nismo kod reći Allah subhanahu wa ta'ala, وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرمها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشكرون. جل شأنه كاجة وصول ذات ستي ترسم آياته في سورة الأنعام تقوى اسم ذلك وسفق ناسيله دبجة زابرد دلالة شنه سبلتك kako bi na takav način udaljavali ljude od Allahovog puta. Vama jem korona ila bi anfusija. Vama ješ korona. Znači predvodnici kufra koji svojim zabludilim učenjem, poimanjem života odvraćaju ljude od slijedjenja Allaha subhanahu wa ta'ala i njegova poslanika alaihi salatu wassalam, koji zapostavljaju Allahov govor i riječ poslanika alaihi salatu wassalam razno raznim spletkama obmanjuju mase kako bi ih udaljili od tog slijedjenja pravoga puta i misli da su tome nekad uspjeli, da će im to biti od koristi ako su čovjeka zastrašili da ne ide u džamiju, da prestrašili ga, ne znam, nekim metodama predstavili ga, znači da vjera i propisi dina ne budu primjenuti na zemlji. Ti takvi kao predvodnici kufra, Jelle Šanuhu kaže, te spletke i to što sve čine, da ne bi din bio primjeren, da ne bi Allahu zakon vladao na zemlji, takvi čine sebi spletku. Zašto? Zato što onaj ko se bori i čini da istina ne bude primjenuta i vidljiva na zemlji i da ne budu ljudi odgojeni da se Allahu jednom pokoravaju, on sebi džehennem priprema tim djelima i na takav način sebi čini spletku. A Allahova riječ nikako ne može biti donja, jer Allah subhanahu wa ta'ala će uzvisiti i odabrati robove koji su za din, kako ćemo vidjeti u ajetima koji slijede. Kad Jelle Šanuhu nekoga hoće da uputi, svi neprijatelji dina kad bi se sakupili da ga odvrate od vjere u Allaha nisu u mogućnosti. فَمَنْ يُرِدِ اللَّهُ يَهْدِيَهُ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ. Kad Allah subhanahu ta'ala nekog roba hoće da uputi, otvori mu srce spram Islama. Koliko je pojedinaca koje su roditelji, majka i otac, sredina je odvraćali od pravoga puta, zazirali ga od Islama da ne prihvati Islam, da bi na kraju postao dosljedan sljedbenik
i onaj koji kasnije poziva oca i majku i rodbinu u islam. Dakle, primjera na pretjek. Što dokazuje da uputa je otvorena svim i da Allah subhanahu wa ta'ala kad nekoga hoće uputiti, nema tog spletka aroša koji je u stanju da ljude odredi. Bilo progonima, bilo zatvorima, bilo ne znam kakvim metodama koje šeitan nekad predstavlja i stavlja pred ljude kao uzrok da time odvrati da što prije istina ne bude dostavljena do čovjeka. Kao što su mušici u Mekki činili. Prema prvim vjernicima i sljedbenicima, poslanika alejhiselatu vesselam, sve moguće mjere neprijateljstva su htjeli pokazati prema sljedbenicima pravog puta. Šta je na kraju bilo? Laola poniženi javni. Prokleti od Allaha subhanahu wa ta'ala vjernika, nestali poniženje na ovom svijetu prije onoga su doživjeli. Ebu Leheb i slični koji su prkosili Allahovoj riječi. Kojim riječima dželle šanu kao da želi da ukaže da te spletke koje čine ne mogu biti uzrokom da ne bude onih koji će biti na pravom putu i koji će se Allahu subhanahu wa ta'ala pokoravati. Mi smo vidjeli da dželle šanu ističe šta su rekli Muhammedu alejhi salatu vesselam: "Wa idha ja'atuhum ayatun qalu lan nu'mina hatta nu'ta misla ma utiya rusulullah." Mi nećemo vjerovati dok ne bude i nama objava data isto ko što je tebi, Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Šta traži ti? Kad otkud onda bude između nas, da njemu Allah dostavlja knjigu. A to je Allah subhanahu wa ta'ala odabir. Nekom dadne jedno dijete, nekom dadne dvoje, ali nekom pet, nekom 50. Ima čovjek u tom, nekoga učini bogatim, nekoga siromašnim. Nekog bijelog, nekog crnog. Ne, hoće čovjek o tome da prkosi stvoritelj, ja? Nekog učini poslanikom. Allahu a'lemu, hajtu jeđanu risalata. Allah zna subhanahu ta'ala kome će dostaviti knjigu i objavu i pismo. On je taj koji odabire među robovima. Ko je za što? Ko je za ovo, ko je za ono? Iako je Allah subhanahu ta'ala odabrao Muhammed alejhiselatu vesselam, a jest da bude posljednji poslanik i pečat svim poslanicima alejhiselatu vesselam, i ono što poziva i ono što dostavlja je din čist koji treba da dođe do svakog razuma, do svakog čovjeka. U putu prema Dersu, pred Akšan, jedan od zalutali, kaj Jusufa, ja nisam musliman. Ko majka te rodila muslimanom, otkud ti se Boga nađe lažno vjera? Uvijek jedan din bio čist. Nema više vjera do jedna. Ako pa imam ja pravo da mislim. Ko neko pameti nema, on misli, a pametni znaju njima, ne treba da misle. Aj, prijatno ti znači. Zbog čega čovjek dolazi u tu poziciju? Zbog džehla i neznanja. Ono će da kaj, pusti me da ja vjerujem, svoje ti svoje. La, ne smijemo dozvoliti tako. Moramo zaustaviti čovjeka koji na krivoj vjeri, pa reći. La, ti si. Nema krive i prave vjere. Ima kriva vjera, vjera prava jedna. Pozvati zabludjelog da zna da nema do Allah jedan. To je manet i obaveza i džihad da do svakog groba dopre istina, da zna šta je pravi put i da ga pobijemo njegove laži, jer laž ne može nadvladati istinu. Jer Allah subhanahu wa ta'ala neće dati da njegova riječ i dokazi koje on daje, jer Allahovi dokazi su nepobitni, a one što šeitan daje, da oni propadnu lako kad dođe istina koja razotkriva lažne činjenice na koje se povode oni koji su zabude. Se yusibu alladhina ajramu saqaran inda Allahi wa azabun shadid bima kanu yamkurun. A te koji spletkare i odvraćaju ljude i prave spletke u nasjeljima da ne bi ljudi vjerovali, oni su kod Allaha subhanahu wa ta'ala poniženi. Saqar. Nisu vrijedni pažnje. Rob koji ne pada Allahu na sećdu, koji Allaha subhanahu wa ta'ala ne prizna i hodi po zemlji dostojan poštivanja, Allahu Allah, nikad. Taj čovjek je ponižen na ovom svijetu prije onoga. On ne zna gospodara nebesa i zemlje,
ne zna njegovu riječ i ono što je istina nije doprla do njegovog srca, a onda se poziva da je postigo nešto živo. Intelektualci, šta su dokučili? Nisu dokučili kako treba Allah govoriti. Ono što treba svaki pojedinac i rob saznati, da je vrijednost u tome da spoznaš da ima stvoritelja subhana. Zato Allah takve, koji prkose Allah subhana, sagaron inda Allah, i imat će žestoku kaznu zbog toga. Svi oni koji odrasli od pravog puta i koji ne slijede ono što žele ženu objavljuje, neće biti time počašćeni, ako naprotiv, grdno kažnjeni, džehennemom napunjeni. A koga žele ženu, hoće da uputi, kako kaže, فَمَنْ يُرِدِ اللَّهُ أَنْ يَهْدِيَهُ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ. Ako ga Allah subhanahu wa ta'ala uputiti želi, njegovo srce okrene ka Islamu, pa voli ono što mu Allah naređe. Voli Allahove propise. Zna da je u tome ljepota i dobrota, i da je milost i hajir, i svako dobro onome što žele ženu, svome robu naređuje. Pa mu je drago da bude Allahu pokoran. Voli Allahovu naredbu. Mrzi Allahov haram. Zabavan. Jer zna da u tome hajir. I na takav se način čovjek zove musliman. Predan. Kome? Stvoritelju subhane. Koji je stavio granice i propise šta je dozvoljeno, a šta nije. I na takav način čovjek kaže ašhedu an la ilaha illallah. Ja svjedočim da je Allah istina, da nema drugog Boga da ono. Ja sam njemu predajem, pokoravam i tako postoje čovjek musliman. I da bi neko ušao u Islam, prvo što mora priznati da će se Allahu pokoravati i nikome drugom. Svjedočiti da je Allah subhanahu wa ta'ala taj koji mu on rob. Ako čovjek neće da uđe u Islam tako da prizna da mu je Allah gospodar, kome treba robovati, onda ne, nije ušao u din. Nije svjesno i jasno posvjedočio istinu i dok učio da je Allah istina subhane. A takav čovjek je u zabludi. Takav čovjek, njegovo srce nije otvoreno ka Islamu. Ali koga Allah iskreno uputi, njemu nije teško ono što Allah naređe. Za razliku od onoga koji ne vjeruje, koga Allah subhanahu wa ta'ala želi ostaviti u zabludi, njegovo srce učini tjesnim. فمن يريد أن يدله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء ولا يكون في الريح لا موجه ما تبريعتا لك فيك ويسنى بقرى الله قدنما جيبي مع سيته لا نقوى ما ليس مرة بيت نور سيته لا والله نكت بديش لا نقوى ما ليس دبين كفر عزاب ودين استرتي كويسني. Pa makar imao vlast, imao mjetak, imao sve, da, nema svjetla na licu, jel Rabbi. Zbog čega? Zato što Allah subhanahu njegovo srce učinio tješnim. Prkos Allahu subhanahu wa ta'ala dovodi čovjeka da biva nesretan. Da njegova, zato nevjernik nije postigao sreću, nikad. Zbog čega? Zato što iman nije ušao u njegovo srce. A čovjek koji osjeti slast imana, pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala, la, znakovi toga se odraze na njegovom biću, takva osoba se razlikuje u svom načinu, po imanju. Njegovo srce lebdi i raduje se Allahovim propisima i želi da u Allahovim ajetima se napaja i traga da svjetlo i nur upute bude njegov sudrug, dok nevjernik je daleko od toga. Da nema mira, ne može biti uz Kur'an. Luta, šeitana od šeitana, od šeitana do šeitana, dok ne dođe i vidi očitu svoju propast kada mu dođe melekul meuti, melek smrti koji mu čupa dušu. Kad umire nevjernik, kakav je njegov lik? Jadan on. Svi znakovi zablude s njim. Vjernik, pokoran sa imanom, vladi istina. To su sve znakovi koji jasno govore onima koji pameti imaju, da onaj koga je Allah subhanahu wa ta'ala uputio i otvorio mu srce ka čistoj vjeri, da ne može nikako biti kao onaj koji je u zabludi. Kedalike yaj'alullahu rijs ala alladine la yu'minun.
Ali kako Allah subhanahu wa ta'ala zapečati srca onih koji neće da vjeruju. Znači onaj ko neće da prihvati, neće da slijedi poslanika nakon što mu dođe opomena, nakon da bude ponižen. Ako si jednom iskreno pozvao roba na pravi put, rekao jaru, zašto se Allahu ne pokoravaš? Zašto kasniš? Vidiš da ti je od djeda umro. Jučer je tvoj rođak, danas onaj, si sutra umireš. Zašto se ne vratiš gospodaru i pripremiš za smrt? Lako smo ga tako jednom pozvali, kad god drugi put ga sretnemo, taj je ponižen pred nama. Jer smo mu rekli istinu i kad god te sretne, prati ga tvoj arme. I ako se ne odazove i ne pokori Allahu subhanahu wa ta'ala, ostaje ponižen. Zato poziv, znači onima koji su u zabludi, je obaveza onih koji vjeruju da skinu emanet prema njima, a istovremeno da takvi budu poniženi zbog upute koja im je dostavljena. وَهَذَا سِرَاتُ رَبِّكَ مُسْتَكِيمًا قَدْ فَصَّلْنَا الْآيَاتِ لِقَوْمِ يَذَكَّرُونَ. A ovo je knjiga i ovo je pravi put gospodara tvoga. وَهَذَا سِرَاتُ رَبِّكَ. Ovo je put gospodara tvoga jasan. Islam nema nejasnoća. Nema stvari koje su ne. Jasno se zna zašto je ovo dozvoljeno i koja korist, zašto je ovo zabranjeno, koja šteta u tome. Ne, čovjekov razum jasno u tome vidi. Da što Dželle Šanuhu dozvoljava, ima mudrost. Čovjek je osjeća što Dželle Šanuhu zabranjuje. Zato Allah kaže: "Hada siratu rabbika mustakiman." Ovo je jasan put gospodara svog. Koji nema lutanja. Ona je udara. Što znači ono? Ljavo, nejasno. Ne zna nije šta hoće. Kaže, Allahu akbar, Allahu akbar. Ljavo, jasno, Allah najveće. Hayya ala salat, hayya ala fala. Hayna namaz, hayna namaz. Šta on ima on molitvu? Ula nema molitvu, ja rabba. Ne zna šta je molitvu i namaz. Izgubljen. Sam znak mu govori da zvora bez znak, bez jedan. Nejasno. U prazno udar. To je taj poziv koji je. Jer znakovi upute su jasni za razliku. Zašto neko iz Evrope ušao i čuo ezan? Allahu akbar. Kao ono glas istine. Ono je glas me privlači. Šta ono znači? Tako i tako. Ne prihvati misla. Njemec. Osjetio da je u onom pozivu koji je od Allaha uputa. Ovo je što mlati zvonom. Svakom smeta, ali da priznaju življe. Neće da prizna da nema koriste toga. Allah ga proklao i proklet onaj ko poziva u zabludu i vođe kufra i ti koji su oltara gradili po zemlji da se ne robuje Allahu jednom, da se šejtanu okreću, prokleti na zemlji. Njima kraj mora doći. I laži koje su iznijeli Allaha subhanahu wa ta'ala i poslanika i roba njegova Isa a.s. kada su ga proglasili onim što nije božanstvom, a nema drugog Boga do Allah jedan. I zato ta lažna vjera mora doći kraj. Da stanu krstovi lažne potvore na Isa a.s. i da ljudi se vrate jednom dinu koji je čist, kome su svi poslanici ali im sad pozivali. A nikako da kažemo ti vjerovici, kako tebi ja, kako sebe. Ne, tako. Ti moraš znaš da je čisto, da je ispravno, a tako ja ne znam tim. I na drugom moramo reći ako smo normalne. A ako ne, onda moramo biti neprijatelji. Ako nećeš pravi put, onda moraš krivi za me. A onaj koji ide pravi put, ne mogu biti prijateljstvo. A taj poziv i davet, obaveza je oni koji znaju, kako bi na takav način, kod Allaha subhanahu wa ta'ala, dostavili emanet koji Allah subhanahu ostavlja u emanet onima koji vjeruju i kako bi bili ponositi na zemlji i Allahovu riječ uživjeli. Lahum daru salam inda rabbihim wa huwa valijuhum bima kanu ya'malun. Šta je Dželle Šanuhu obećao onima koji su slijedili pravi put i ajete koji se objavljuju? Lahum daru salam, ima će kuću spasa kod gospodara svoga. Huwa al-jannah. Allahumma ja'alna minhum ya rabbi. Uladana u azvađena. Allah subhanahu wa ta'ala da ne učine stanovnika dženneta. Ti koji su vjerovali, prihvatali ajete, imat će kuću spasa kod gospodara svoga. Lahum daru salami inda rabbihim
وَهُوَ وَلِيُّهُمْ i on je njihov štićenik zbog onoga što su činili. Ovdje vidimo da djela su sebebom da čovjek uđe u Darussalam. Znači da Allah subhanahu wa ta'ala zbog naših dobrih djela koja činimo, ibadeta i svega ono što nam Allah naredio, da nam je to ključ da bi ušli u i zaštite Allaha subhanahu wa ta'ala, da dođe zbog toga, da to se džennet mora zaraditi. Džennet i put do dženneta ima znači obavezu da čovjek bude pokoran Allahu, da se drži Allahovi naredbi, da napusti Allahove zabrane i da se odvoji od onih koji su nepokorni. Va jevme jahšuruhum džemija, a kada ih sve sakupio, i te koji su ispravno vjeru i te koji nisu. Pa kad kaže Jelle šanu, ja ma'šara al-džin, o skupino džina, jer oni su pozvati da vjeruju da slijede pravi put, isto kao ljudi. Kad istekthartum min al-ins, puno ste ljudi zaveli za sobom, puno sljedbenika ima koji se poveli za vam. Wa qala awliya'uhum min al-ins, a oni koji su se na njih oslanjali, na šejtane i na džine i sa njima prijateljevali na ovom svijetu, a ne bile Allahu pokorni. Wa qala awliya'uhum min al-ins, rabbana istamta abaduna bi ba'd, gospodaru naš, mi smo jedno drugima bili na usluzi. Wa balagna ajalana alladhi ajalta lana, i došlo je dan i moment onoga što si nam odredio. Znači jedni i drugi svjedoče da su bili u sprezi. Zato šeitani od ljudi i šeitani od džina nered na zemlji čini i pesak. Jedni druge potaknu, ovaj navrati ovoga i on čini ovo. I svako zlo kako stoji u hadisu Muhammeda a.s. koje čovjek učini, dolazi od šeitana, prokletog džina, koji ga navrati, ali čovjek ima svoj razum mehanizam i on to prihvati. I zato čovjek uvijek kad nešto čini, vaga da li je u tome hajir, da li je to djelo kod Allaha dobro ili nije, da li je od meleka ili od... I ako je hajir, osjetimo srcem da je hajir. Ako je neko zlo odbila, osjeća čovjek, kako je to? Šeitan hoće da obmani čovjeka, da ga prevari, da, dok napravi bela, kad napravi bela, onda ga ostaje. Zato jasan je pravi put, jasno razliku od krivoga puta. Kale naru mesvakum halidina fiha, illa maša Allah. Inna rabbeke hakimun alim, vama je vatra boravišnja u kojoj ćete trajno ostati, osim da Allah subhanahu wa ta'ala želi drugačije. Ovdje, ovo izuzeće, osim da Allah subhanahu wa ta'ala hoće drugačije, znači da mora biti skupina od ljudi koja je bila nekad u sprezi sa šeitanima i radila djela koje je šeitan mu nadahnjivao i donosio, ali možda je bilo tragova vjere s njim. I da bude izuzetak, da i oni koji su umrli, da neće trajno ostati u vatri u džehennemu, nego da koji imalo vjere sa sobom, da će na kraju izaći iz džehennema. Jer Allah izuzima ovdje, ne da svi ljudi i džini idu, nego većina, ali ima skupina koja neće potići u vatru. Inna rabbeke hakimun alim, zaista je tvoj gospodar onaj koji je vlasnik mudrosti, mudar subhanahu wa ta'ala, pravedan. Mudrost je da stvar staviš na mjesto koje pripada. I onaj koji je svemu obaviješten, Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala gotovo na jednoj stranici, na 10 pa do 20 mjesta ističe svoja svojstva, da znamo ko nam je gospodar. Onaj koji sve zna, onaj koji sve čuje, onaj koji sve vidi, onaj koji je pravedan. Da svojstvo Allaha subhanahu wa ta'ala, po njima ga vjerujemo. I znamo da Allah subhanahu wa ta'ala opisan savršenim svojstvima. وَكَذَلِكَ نُوَلِّي بَعْضَ الظَّالِمِينَ بَعْضًا بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. A tako mi jedne s drugima udružimo nepravednika zbog onoga što čini. Nećeš naći odabrane ljude u zlu, da se udruže u nečemu što Allah ne voli. Ali nađeš skupinu spletkaroša u najvećim belajima.
koji su sve granice prešli u nepokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala i onda čine čuda na zemlji. Jel, kaj mi tako je prepustimo jedne drugima, pa se udruže u tome. A dobra i odabrana skupina jasno zna, neće činiti ono što Allah subhanahu wa ta'ala zabranjuje. Ja ma'šara al-jinni wal-ins, alam ya'tikum rusul minkum yaqussuna alaykum ayati wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha. Kaže jelle ženu skupini džina i od ljudi na sudnjem danu, o skupino džina i ljudi, zar vam nisu poslanici od vas dolazili koji su vam naše ajete citirali i govorili i opominjali vas za ovaj dan? Doćete Allahu da budete obračunati. وَيُنْذِرُونَكُمْ لِقَاءَ يَوْمِكُمْ هَذَا. Šta će reći? قَالُوا شَهِدْنَا عَلَىٰ أَنْفُسِنَا. Svjedočimo da je to tako. Onaj koji je čuo poziv na pravi put pa se nije odazvao, kad dođe na sudni dan prisjetit će se, ja Rabbi, onaj me pozivao, ja nisam vjerovao. Pa će čovjek sam protiv sebe posvjedočiti. Šta će reći još? وَغَرَّتْهُمُ الْحَيَاتُ الدُّنْيَا. Obmanuo i dunja, ovaj im svijet odvojio od onoga što su trebali činiti za ahirat. I obraćuvan susret sa Allahom subhana, taj dan nisu marili puno za njega. I zbog toga da trpe kaznu, jer su se nemarno ponijeli prema onima koji su pozvali pravome putu. وَشَهِدُوا عَلَىٰ أَنْفُسِهِمْ أَنَّهُمْ كَانُوا كَافِرِينَ. I sami će protiv sebe posvjedočiti da su bili nevjernici, nepokorni Allahu subhanu. Neće čovjek na sudnjem danu moći da izvrdava, da traži sebi ispirku, pa nisam mogao, pa nisam znao. La, nisi vjerovao, nisi htio biti Allahu pokoran, sam si izabrao kofru. Dok su neki Allahove kuće odlazili, ti si ulicom šetao, ne znaš zašto. Čuo si jezan da si ga mrzio, ja Rabbi, nisi abdestio u mesdžidu ulazio. I oni će sami tad posvjedočiti da su bili nevjernici, nepokorni, zabludjeli. ذَلِكَ أَلَّمْ يَكُنْ رَبُّكَ مُهْلِكَ الْقُرَى بِظُلْمٍ وَأَهْلُهَا غَافِلُونَ. A to je zbog toga što Allah pravedan i što neće jedan narod i jedno naselje učiniti, uništiti, a da ga prethodno neće opomenuti. I Allah subhanahu wa ta'ala kad pošalje opomenivača, kad ljudima bude dostavljena opomena, onda ljudi se ogluše, krenu krivim putem i šeitanskim, onda Allahova kazna neminovno bude poslata da među njima budu uništeni čak i dobri i loši, ali dobri odlaze u džennet, inša Allah, a loši završavaju i končavaju ubati. Prije zara ako ima neko pitanje, inša Allah. Na 132. ajetu, ali kullin darađatun min ma'amil. Svako će imati ono što je činio. Bio sam u jednom gradu dolu u Hercegovini. U sal. Ima ovako lijepa džamija, ali sam bila prava. Nije ukrašena, nema crvene, žute, boje, baš sve. A ne obavlja se namaz umla. Ona ima modna pored živi, ali čovjek izgleda neuk. Gdje se na dvije njegove džume, ono, nema čovjek znanja, valjda. Pa ne znam koji bi najbolji možda način bio metoda da mu se... Na džumi, jel ima skup? Ima. Mlađi? Ima i mlađi i stari. Kad dođu pekom džumom, da neko dostavi knjigu, leta. I upozori ljude na to da nije dovoljno samo petkom u džamiju odlaziti. I da se din nije sve opod muslimana, da jedan dan u sedmici odlaziti. Malo sam ja probu razgovarati sa njim, pa on bio neku dženazu. Nije obaveza da sa njim pričaš uopšte. On je dobao da to... Nego da odvojiš od njega ljude, da usmjeriš da otvore mesečit subotom, nedeljom, ponedeljkom, jutrokom i srijedom. Otvoreni mreži, cijelo vrijeme on otvore. Teman, pitaš, razgovaraš s ljudima, zašto nekako? Podučava, dadeš im knjigu. Pituo sam ove nešta, ne razgovarao sa njima, oni kažu, valjda im vrku. Ne, to je ne. Kulturno, istorijski spomen. Većina je stanovnika Bosne, neko nja pet vakat, koji idu petkom u ljavu. Či mali je broj koji znaju šta je din. Ode je petkom, ode ne bajela. On misli da je time odužio i da je sve zelo. Tako vjerovanje neće. Treba odgojiti naraštaj koji će shvatiti da nema dina bez namaza. Ko jedan namaz ostavlja, nema dina. Ba, ja.
Koja korist pozivati recimo ljude koji neće? To se alati koristi na sudnjem danu, nađeš dobro djelo. Kaj, nemoj ti, kaj, šta ti? Ne, ako ne znaš. Vi, vehabije, kaj, šta vi? Šta? Pješak, tako. Šta ti tu, sa njim se tu? S takvim ne žbogu. Takvi svećina? Ne, nisi takav. Koji je takav, ne pričaš sa njim. Onaj, ko nije za razpravo. Dobro, da ne treba ni s kim pričati. Da, naprotiv, ima ljudi koji hoće čuti. Koji je takav, to je izrod. Koji je za džehennem, njima srce nije otvoreno ka Islam. Daj mu knjigu, nemoj pričati s njima, hoće. Ko neće ostati, okrene od takvog. Traži onoga koji hoće da čuje, pa njemu reći. Tamo? Onom koga nikad nisi rekao. Dobro je to, koga nađeš, bit ćete saslušati, on te sam saslušao i kaže, ma je sve to tako i opet postavljam ljudi. Da, ne mora biti, ako će prihvatiti, inša Allah. Ti primijeni, ti nisi obavezan da nametneš, ako ne. Ali ono makaj ti meni kaj namećiš. Ne, ne. Pogrešno me shvatio. Ne, ne, razjasni, nisam došao ti namećen, gdje. Ja sam, nisam znao šta je Islam. Nisam klanjao prije. Samo ja to kažem, on ne vjeri. Taman, ako ne, ostavit ću. Dajmo Kur'an da čita. Ako vidiš da u raspravi ne možeš drva rastrunati, nemoj raspravi. Traži ljude drugi. Traži ličnost koja ćete se slušati. Ali, brate, mi često imamo pogrešno. Ja se bojim nekad da neko vi u davetu nemate metodu. Opaska. Mnogima koji su tako naučili Islam 90. godine tako, čuli šta je sunnet, šta je bidat, pomislili su da znaju sve o Islamu i da narod nikad nije vjerovao, oni sad počeli vjerovati. A to je konstatacija važna, netačna. Istina, bilo je ljudi koji su nisu poznavali neke detalje od bidata, pa su prakticirali. A čovjek kad nije znao i griješio, neće ga latariti. On nije širk. I mi smo često ljudi koji su klanjali 50 godina, sve njegovo zanijekali. Ko da on ništa, a mi počeli učije klanjati. Mi sad najbolji. Puno pričamo odmah. Ja, u Islamu ima metod razgovor. Onaj ko nije, ne zna govoriti, njegovo je da šuti. Da dijelima dokaže. Utvori mjeseci, usisaj. Pripremi, zagrij prostoriju. Šuti, daj mu knjigu. Ne da ti prijeti, Kalanđan, zaključan. Ja še, ti kad uđeš, uzmeš Koran, čitaj. I ne pričam se. Vi odmah uzmete u raspravu. Pametni se nekad oni koji šute. Ako digne da te udara... Ma ne raspravljam ja, ja... Da man čitaš Koran u mjesto, čitaš sama za početak. Ako te budu istirivali, kažeš na adresu, daj taj da istirije sljedeći put. Dođe drugi robovi, Allah te zaštiti. Ali ti počni samo čitati Allahovu riječ. Allah radi. Ko hreneš na Allahovu kuće, Allah radi. Ja im pitam, recimo, predsjednika mjesne zajednice, zašto je rekao zakućana džamija, kada je ukraćeno neko čilinka? Taj man ti kad ostaneš, ti izmi ključi. Ma ne moraš ti ljubi uzeti tu jedno da ga sačka na džegodu su kako. Da ti odmah hoćeš borbu sa muslimanima. Gdje ćeš muslimane ubijati, a gdje ste ovi? Ne da ga ubijem nas, ne da motim ću. Nije stvar fitnet praviti nerijed. Napravit belaj mora svaka. Ma drži ga, uvode ga drži. Taj man, on je džahil, ne zna. Ti treba da zna. Ne znam kako izvući. Ti trebaš ostati, doći ti u mezići. Prije njega, čekat ga na vratima, sad, dva, klanjat, čitav Kur'an. Šta će kao ne dolazi nikad? Ja man dođe na petak, vidi tebe, ti klanjaš, prije njega došlo da si. Ja petak dođe kad ne znam, tak, tek znam. Ali tebe vidi na vratima klanjaš. Ma jasno je to, sve. Čuješ, odgoji ga. Koliko je mjeseci? Ma kakva njegova jacija? Jarbi, koliko je mjeseci da u Bosni tako bilo zaključano, sad su otlučeno. Isto to što ti sad u toj regiji gdje živiš imaš. Evo, vidiš šta, Hamara ima, svi su tu i tu su negdje. Rekom se rame, rekom se. Znači da, to što nalaziš od poteškoća, jesi vidio igra da poslanici kad su išli pravim putem nisi imali poteškoću? Znači moraš osaborit na iskušenjima koje... Muhammed Ali se to je sram, u početku nije mogu ići u Kabu. Abdullah Masudnosu kaže, pusti mi idem tam da klanjam pa makar. Kaj nije ti obaveza? Kad je ošao dobio što, kaj ja vratio se sad mjeseci mrno. Klanjao sam kod Kabe, iz udara, prebijen. Ali hoće da klanja kod Kabe, kipovi tamo ja idem klanjati kod Kabe. To što smo mi dozvolili sebe da djedovi nosije ključeve od džamija, onda to je greška krupna. Otkud to da djed koji jednom dođe u petkom da on drži ključ od džamije? Zar nema normalnih ljudi koji vjeruju i subotom i nedjeljom? Sveli smo svoju vjeru na djeda koji nosi ključ. Eto, znači molim Allah da nas sačuva.
preduzmeš sve što je u tvojoj mogućnosti, tražiš od onih koji su zaduženi za mesec, da se uči jeza, da mesec mora od pet vakata, javno obznaniš, dođeš cijeliću, kažeš tu, i ako on ništa ne preduzme, lala će ti dati druge izlaziš. Ali sve preduzmeš što je u tvojoj mogućnosti da mesec, da pišeš pismo, odjelu koji brine o mesecidima, taj mesec u tom tomnosti, objaviš ga u časopisu, ne klanja samo petkom, ne da nam da klanjamo to, pokreniš ono što je tu moć. Allah će ti pomoći. Iskreni će Allah te uloži. Puno je mesecidima. Dobar, nije to sam problem u ovom mjestu. Ja nije svako već. Ja dođem u Sarajevo ovdje, ja ovdje svaki vakat već. Nema zakšana džana, kao nije ima. Ne, u centru ima otvor ljudi. Ali pa što ne umimaš jedan... Dobro, nisam uvijek odali sa iću... Ja svaki vakat uči ovdje, džamije. Može klanjati. No ima džamija, ima zakuća. A malo je klanjača, ja će. Čeh, mi često krivimo drugu. To jest jedna slabost. Ali malo je oni koji vole klanjati, Bosniš. Ti svi da dolaziš na čamu, pa... Hajde, putnik se. Znači, malo ljudi koji borave u mjeseči. Vole mjesec. To mu je problem, već. Kad bude robao koji voli mjesec, mjesec će se kućat sam. Ti sjediš u otraj, ti kad kućat. Čih, kako stupiti, evo ja sam iz Mostara. I ljeti puno turista dođe. I sad u džamijama, napravo se turistička mjesta u džamijama. Pogotovo dvije džamije ulaze i fitmunose, i žene, i muškarci, nepropisno obučeni. Kako tu postupiti, šta? Ali i se rad, ovo se rad. Kad je ušao u Meku i kad je pozvao, žene gole hodaju u Kabe. Allah nije naredio ne. Da bude za... Ostavio im dok ima neprovred, da će same se obući. Ako do te mjere u Mostaru da žene ulaze tako, ne vjeruju se, da nema reda, da ti im daje letke, iskoristi priliku, pozovi ih u Islam. Letak. Na... Bez obzira, na italijanskom nazivu, nekog italijanski napišeš. Način oblačenja muslimana, muslimanke. Muslimana su tako, odjeći muslimanka tako. Tak, da dneš joj i ne pomenjam, šta priča sa njom, ne znaš? Ona pročita kasni Arab Bivit, ja sam drugi put kad dođe, bit će sljedeći. Lavo Mostara danas i Maram Kopra na ulici nas. Znači iskoristiš mudrost, da? Ne otjeraš im kad su već došli. To je, znači od mudrosti na čovjeku priđe ima znači koja je lavo. Evo kao vaće, ova to čusti koja. Ja sam še primijetio nažalost, kod neznanja naše, da recimo, koji poznajemo raz između, recimo, bidata i da li prve. Sve što nismo sigurni, ne upuštajemo se što nećemo upitati ili proći trgati. Ono što nismo sigurni, ne upuštajemo se. Ono što nismo spremni, ne znamo da ćemo dobro odraditi, ne smijemo raditi. Bio sam, recimo, prisutan gdje je brat nazvao čovjeka koji podigao je ruke, pruke, bio je potrao lice, on ga je nazvao novotar. Da, neko griješi iz neznanja, onaj koji iz neznanja griješi, neće biti odgovoran ni život. Ne smijemo ljude napadati. Onaj ko zna treba da liječi, ne da napada. Onaj, to osolo napadanje otjeruje ljude od dina čisto. Da, to je osobina neuke. Pa dobro, mi inače Bosanci nemamo. Dakle, nema Bosanac, ne Bosanac. Ima onaj koji zna koji ne zna. Ima, ali smo mi Bosanci zadlaka. Ne, nismo, mi smo svi robovi Allah. Nismo se, po toj osnovi se naziva to. Isto što su na borcu linije. Momene, to je džahilijet je žen. To nema veze, ali nema koje Bosanci. Ljudi se ne dijele ko je Bosanac, ko je Bosanac. Nema veze, pa eto. Ko je musliman? Ne vreš nam ovdje stati, aj kako treba. Da, naproti, ako je hajera ima Bosanac, a musliman, ako hajera. Ja nismo iš tako gledali. To je... A koliko nas zna hadis sa lancom te naslata? Ljudi, nema muslimana u Bosniješi. Pa ima, mogu sad, naravno. Učiti Koran, vidio sam Musaf, ne znate učiti noge. Kući uči, učite u noći. To i govorim, ja. Promijeni odnos prema sebi. Kako je najbolji način pozvati roditelje ovako na nama? Roditelja koji nakon je pozvati na nama, najbolji način? Čovjeku s kojim ne mreš dijalog voditi. Daj mu temu koja ga interesuje da čita ispravno obraćena. Prva knjiga koju treba biti dati čovjeku je Koran. Značenje Korana da biće. I lakano Koran se. Ne ulazite u Koranu. Ja spravo, ako nismo, knjiga ispravno teme koja ga interesuje. Pokući su kaseta, prijatno daje. Zdrava tematika, da mu dođe. Hvala se. غرباء غرباء
غرباء.